Vođeni idejom francuskih enciklopedista, koji su u 18. veku objavili prvu enciklopediju i nazvali je Kraljicom knjiga, u Republici Srpskoj su svoju enciklopediju nazvali Knjigom nad knjigama. Ovaj najteži književni rod je državni projekat Srpske, za koji je Narodna skupština donela zakon o enciklopediji, kojim je rad na ovom kapitalnom projektu poverila Akademiji nauka i umjetnosti Srpske. Zakonom je utvrđeno da je enciklopedija opšteg tipa sa specifičnostima iz Republike Srpske. Specifičnost je u tome Republike, odnosno ove enciklopedije u Republici Srpskoj, što obuhvata recimo sva naseljena mjesta koja su. A mi imamo u Republici Srpskoj 26.000 tih naseljenih mjesta koje sve obrađujemo i ta količina zahtijeva ogroman broj ljudi da rade na tome. Rad na pripremi enciklopedije Srpske trajao je oko 8 godina. Od toga su na prvi tom potrošene 2 godine. Prošlog oktobra na Međunarodnom sajmu knjige u Beogradu prvi tom je izabran za izdavački poduhvat godine. Drugi tom je već u štampi i trebalo bi da bude predstavljen novogodišnjem sajmu knjiga. Na enciklopediji Republike Srpske, koja će imati 6 tomova, radi 20 stručnjaka i oko 300 saradnika koji istražuju i više puta proveravaju svaki podatak. Ova enciklopedija biće jedna vrsta priručnika o saznanju šta smo to, koja je Republika Srpska. I da se kaže, nije to zemlja izmišljena. To je teritorija na kojoj je bujao život vjekovima. Evo, mi smo sada već ustanovili povodom ovog toma da na teritoriji Republike Srpske smo registrovali više od 65 istorijskih nalazišta koje govore o kulturi, razvoju i ostalim. Istina, mi nismo zapostavili ni Bošnjake, ni Hrvate, ni drugi narod koji su ostavili pozitivnog traga na ovom području. A oni koji su ostavili loše, to nek pišu o njima. Tačnost podataka je jedan od osnovnih principa rada na enciklopediji. U Republici Srpskoj taj posao zahteva i meru, kaže akademik Ljubomir Zuković, jer su, na primer, morali da odlučuju da li će napisati Vojska Federacije Bosne i Hercegovine ili takozvana Vojska Federacije. Zbog delikatnih odnosa Srpske i Federacije nameće se i pitanje reakcije bošnjačkih krugova na enciklopediju Srpske. Predsjednik Akademije nauka i umjetnosti Rajko Kuzmanović kaže da nije bilo primjedbi na tačnost podataka, već na to zašto je neko zastupljen, a neko nije. Ozbiljnije reakcije nema. Uzgred rečeno, oni su prije 12 godina pokrenuli inicijativu da rade bošnjačku enciklopediju. Nisu ni makli. Nikuda ni svjesni. Prema tome, nemaju ni moralno pravo da kritikuju. Projekat pod nazivom Dani Srpske u Srbiji pokrenut je 2013. godine sa idejom da se Srbiji i njenim građanima na uvek nov i jedinstven način predstave Republika Srpska i njeni potencijali. Ova manifestacija je danas promocijom prvog toma enciklopedije u Narodnoj biblioteci dr. Dušan Radić prvi put obuhvatila i Vrnjačku Banju. Ovogodišnji Dani Srpske, koji gostuju u 15 gradova Srbije, završavaju se 8. septembra.